pozdravi iz informativnog centra Bihanka. Na putevima u Bosni i Hercegovini saobraća se po mokrom ili vlažnom kolovozu bez dužih zastoja. Vozačima skrećemo pažnju na moguće sitnije odrone zemlje ili kamenja. Za više informacija pozovite 1282 ili posjetite bihamk.ba. Bihamk svojim članovima omogućava brojne beneficije u okviru internacionalnog programa Show Your Card. Bihamk članovi kroz bonus program mogu ostvariti brojne uštede prilikom kupovine raznih proizvoda i usluga širom Bosne i Hercegovine, ne samo iz oblasti automoto proizvoda i usluga, već i svih drugih oblasti. Internacionalni program pogodnosti obuhvata 35 evropskih zemalja sa preko 25.000 lokacija, a popust se koristi jednostavnim pokazom plus kartice na označenim prodajnim mjestima. Isti princip vrijedi i u domaćem Bihamk bonus programu pogodnosti u okviru kojeg brojni partneri u svojim označenim prodajnim mjestima svim članovima odobravaju atraktivne popuste i uštede. Zlatno pravilo za danas. Zaštitite svoju djecu, koristite autosjedalice. Dežurna ekipa Bihamka želi vam sretan put i sigurnu vožnju. Thank you.